Christmas, să nu fiți mulți fi de să fie rău. Aleluia, zapevajte si, Bože, vino.
Sveto lice Tvoje, molimo Te za blagoslov ove nedeljne službe ovde u domu Tvome u Sremskoj Mitrovici. Blagoslovi nas, Gospode, Ti danas i posebno Te molimo za ove nove duše koje žele pristupiti stadu Gospodnjemu, koje žele svoje živote posvetiti službi Tebi, blagoslovi Ti sam i vodi u život. Vodi nas kao zajednicu, braći i sestre, da živimo u ljubavi Tvojoj, vođeni Duhom Svetim i da pomažemo mladima u njihovom duhovnom rastu. Hvala Ti za svaku prisutnu dušu koja je ovde danas, blagoslovi je i blagoslovi sve što se govori i čini u ime Tvoje danas. Molimo Te u ime Isusa Hrista, našeg Gospoda i Spasitelja. Amen. Amen. Izvolite se, stvari čitat ćemo. Čitat ćemo tekst iz Svetog evanđelja po Mateju, 3. glave, od 13. stiha nadalje. Tada dođe Isus iz Galileje na Jordan ka Jovanu da se krsti. A Jovan branjaše mu govoreći, ti treba mene da krstiš, a ti mi dolaziš k meni. Isus odgovori i reče mu, ostavi sada, jer tako nam treba ispuniti svaku pravdu. Tada Jovan ostavi ga i krstivše se Isus izađe odmah iz vode i gle, otvoriše mu se nebesa i vidje Duha Božijeg da silazi kao golub i dođe na njega i gle glas neba koji govori, ovo je sin moj ljubazni koji je po mojoj volji. Izvolite sjesti. Braćo i sestre, dragi prijatelji i prijateljice, želim da vas pozdravim u ime Gospodnje i dobro došli u ovaj dom. Pozdravljam naše braće, sestre iz Bačanka i iz Mitrovice i iz drugih mesta. A posebno pozdravljamo naše novokrštenike koji su danas ovde po prvi put u svečanim haljinama i ovu službu smo upravo prilagodili ili posvetili tome obredu krštenja. Želio bih reći nekoliko riječi o krštenju prije nego obavimo sam tvoj čin. Ovdje smo čitali o krštenju Gospoda Isusa Hrista. Mnogi kažu da li treba da se krstim ili ja nisam grešan. Ako je Isus to učinio, onda znači da trebamo i mi. On je bio bez greha i on to sigurno nije trebao učiniti, ali je radi nas učinio da se ispuni zakonu i svakoj pravdi Božjoj. Kada je počeo pisati evanđelje, evanđelista Marko, još u prvim stihovima on nagoveštava da Isus Hrist nije običan čovjek, već da je on sin Boži.
i da u tom kontekstu trebamo razmišljati kada čitamo sveto evanđelje, bilo koje Marko, Lukino, Matejevo i tako Jovano. Zašto? Njegovo začeće je bilo po duhu, a ne od čovjeka. I to je nešto zaista drugačije nego što mi znamo ljudi ovdje na zemlji, ali Bog uvek zna i može nešto više i On čini po ugodnosti svoje volje ono šta hoće. Još u Starom Zavetu prorok Isaija, Malahija i drugi su prorokovali da će doći jedan koji će poravniti staze i pripraviti put za Gospoda. I on je rekao, neka se ispune sve doline i svaki breg neka se sleče. U Starom Zavetu su prorokovali za dolazak Jovana Krstitelja. A da bi ljudi mogli da prime te reči ili da shvate njegovo upozorenje i da prihvate ono što će spasitelj sveta, Gospod Isus Hrist, doneti, on je hteo da svi duhovni nedostaci i osobine ljudi koji su živjeli u to doba se poprave. Oni gordi, oholi, kaže, svi bregovi da se slegnu i oni poniženi i potlačeni da se podignu i da to bude uravnoteženo ili rekao bi u jednoj ravni. Svaki nedostatak duhovnosti treba da bude ispunjen. Jovan, kada je došao, on je povedao pokajničko krštenje i on je bio preteča Isusa Hrista. On je vidio da su ljudi grešni i da im je potrebno pokajanje i on je krštavao na temelju njihovog pokajanja. I zato je on propovedao da svi ljudi treba da se pokaju za svoj greh. A zašto? Jer je govorio, jer se približi Carstvo nebesko. I mi danas smo blizu drugog Hristovog dolaska. I mi treba da učinimo pokajanje. I mi treba da prihvatimo Hrista kao svog spasitelja i treba da učinimo zavet sa njim kao sa svojim Gospodom i Gospodarom. I kada ljudi učine to, kada obuku bele haljine, ja bih rekao, oni su na startnoj poziciji. I to je ono što Pavle kaže na kraju svog života. Trku sam svršio ili održao, veru se. Sada idem da uzmem venac kojega je Bog pripravio svakom onom koji njega ljubi ili voli. Počinje trka ili borba za Hrista, za širenje evanđelja i dovođenje novih ljudi u barku spasenja u crkvu. Jovan je krštavao vodom u reci Jordan i krštavao je za oproštenje greha. Reka Jordan je jedna od najvećih reka na Bliskom istoku i ona čini jedan deo, kaže, istočne granice Izraela. A okolo s leve i desne strane je pustinja.
i Jovan je živao u pustinji i kaže reč Božja da se iznenada pojavio i da je počeo propovedati pokajanje. Bog uvek čini stvari neke iznenada. Kada ne mislimo odakle će doći, kako će doći, oni misle da će to doći uvek neko spasenje preko nekog velikog političara ili velikog čovjeka, cara, kralja, proroka ili velikog propovednika. Ne, Bog ima iznenađenja. I danas se pogodilo upravo da je taj dan koga crkva obeležava dan pogubljenja Jovana Krstitelja. Zato što je propovedao istinu i ukorio je one koji su grešili i kaže ti ne možeš imati ženu svoga brata. Upozorio je veliko dostojnika. U ono vreme u Izraelu je i bilo dozvoljeno da ako brat umre, da brat uzme njegovu ženu radi imanja i toga da se ne deli i tako. Međutim, on je to učinio dok je mu brat bio živ. I time je prekršio Boži zakon i pravila iz Starog zaveta. Proroci u Starom zavetu su bili Božji glasnici i preko njih je Bog govorio i davao im je poruke šta će biti. Kada su išli u rat, pitali su proroka da li je to volja Božja da idu. I u drugim situacijama uvek su se obraćali tim ljudima za njihovo mišljenje. Jovan je bio jedan veoma poznat i najmoćniji među prorocima u jevrejskom narodu. A tako je bio ponizan i čovjek i bogobojazan da mu je se svako mogao obratiti i prići njemu. I on je rekao kada je ugledao Hrista da nije dostojan da odreši remene na Isusovim sandalama. To su radili najobičnije sluge. Kod svojih gospodara su im skidali sandale i prali noge, a Jovan je sebe smatrao nedostojan. I zato je on verovao da voda pere samo spoljašnji greh ili što bismo rekli telesnu nečistotu, a da dolazi neko ko će čovjeka moći da očisti iznutra. Mislio je na Isusa Hrista i na Svetoga Duha. Kaže, koji će vas očistiti iznutra. Svrha Jovanovog krštenja je bila da pripremi ljude da prime veće krštenje, a to je Svetim Duhom, da budu ispunjeni. I sada dolazi Isus da se krsti na reku Jordan. Mi znamo koji čitamo Bibliju da je Isus odrastao u Nazaretu, gradu u Galilejskoj oblasti, kaže severno pokrajini Izraela. On je došao da se krsti sa ostalim narodom Jevrejima koji su dolazili Židovima i on je bio zajedno sa tim grešnicima. Sam Isus, rekao sam, nije imao greh, nije potrebno bilo da se krsti, ali on je to učinio ili podneo radi nas. Isus
kao sin Boži se ponizio i uzeo sve grehe naše na sebe i on je došao i rekao bi uzeo je tu smrtnu kaznu svoga tela, stavili su ga među zločincima, ponižen je bio kao niko od nas. Mateju 3.13 kaže da je Isus krstio da ispuni svaku pravdu Božju ili po zakonu. To je da dođe kao čovjek, uzme grehe čovjeka i sahrani u grobu, u vode. Jovan je odbijao da ga krsti, ali Isus kaže, ostavi sada to, trebamo ispuniti svaku pravdu Božju. I kada je ga Jovan krstio i dok je izlazio iz vode, kaže, pojavi se Sveti Duh u obliku goluba i Bog s neba progovori, ovo je moj sin ljubljeni i ti si po mojoj volji. Sve dok ljudi se ne krste, rekao bi, iako oni kažu da veruju, nisu sinovi Boži. Već kada uđu u tu poslušnost i kada se krste i učinu zavet sa njim, onda postaju sinovi Boži. I tada već čuje se taj Boži glas, ti si sin moj, ti si sin Boži. Na ovaj način Bog je pokazao Jovanu i svima na prisutnima da je Isus Boži sin. On je od uvek bio Boži sin i Sveti Duh je bio sa njim, ali kada je krstio, Duh je progovorio i Bog se javio. I zato je evanđelista Marko još u početku svog evanđelja naglasio da Isus nije običan čovjek, da ljudi shvate o kome se to govori. Mi ovdje imamo tri kandidata za krštenje i želio bih reći, neka vas Gospod blagoslovi i vašu odluku za taj čin. Krštenje će ostati kao jedna uspomena za vas, a krštenje na današnji dan je posebna radost, rekao bi, i imat će veliki značaj. Kaže da će milost Božja prestati i da će se ljudi krštavati samo u istini ili istinu. Blizu smo toga. I Isus je zapovedio svojim učenicima, idite po celom svetu, propovedajte evanđelje svakome stvorenju, koji poveruje i krsti se, bit će spašen, a ko ne veruje, bit će osuđen. Ja bih želeo da svi oni koji su danas ovdje prisutni poveruju ili da budu verni, da budu spašeni, a oni koji ne veruju, žrtvovanje, ali neka vam Gospod doda vere. I oni koji su učinili zavet sa Gospodom da ozbiljno razmišljaju o tome šta su učinili i da idu tim putem, da se ne vraćaju natrag. Kaže, pas se vraća samo na svoje ljude, a ljudi ne. I neka Gospod blagoslovi odluku ovih duša i
da taj sveti čin bude upamćen kod sviju nas. I mi ćemo sada se pomoliti za njih ko želi da se ukratko pomoli i onda ćemo ići tamo u onu salu za krštenje, pošto tamo imamo vodu zagrijanu, a dotle će one nešto govoriti ako ili žele svi da gledaju. Može se gledati samo kroz prozor, pošto nam je ona zadu zakrčena kao magazin, ne može se tamo ulaziti. Onda ćemo se vratiti tu i imat ćemo nastavak službe. Da. Dok se mi tamo spremamo, Bane će nešto tu reći i ostanimo sami mirni, nemojmo praviti problema. Ako lepo stanemo, moći će svi da vide, neće biti problem ni za koga. Ja bih zamolio samo da ustanemo i brat Bane da nas budemo moliti. Vidite, slavimo i hvalimo naš Oče nebeski za tvoju milost i dobrotu koja mi se ponavlja svakoga dana. Hvala ti, Gospode, da smo danas u tvojom domu. Hvala ti, Gospode, da danas imamo specijalnu priliku da ćemo, Gospode, krstiti tri duše. Duše koje verujem da su se tebi predale. I molimo, Gospode, za tvoju blagost nad njih. Molimo, Gospode, da ih ti vodiš u životu. Molimo da oni zaista budu sluge tvoje, da budu predani, da proslave tvoje ime, Gospode, u svemu i u svakome dovedu. Hvala ti, Gospode, za njih, hvala ti, Gospode, za svaku dušu koja se tebi predala. I molimo, Gospode, da nam daš slobodu, hrabrost, mudrost, da propovedamo tvoju svetu reč i da se još mnogi narod obrati tebi. Ti, Gospode, možeš to učiniti. Mi vidimo da jesu zadnja vremena, ali znamo, Gospode, da ćeš ti i u zadnja vremena i mnogi spasiti. Zato, Gospode, pomozi nam i vodi nas da mi budemo oni koji će preneti tvoje evanđelje, tu radosnu vest ovome svetu, koji umire, ali, Gospode, ti ćeš spasiti svoje. Hvala ti na svemu, budi blagosloven od sada do veka, Oče sveti, mi te molimo u imenu Gospoda Isusa Hrista, našeg spasitelja. Amin. Amin. Gospod Isus Hrista, uvijek je radost vidjeti da oni čine ovaj sveti čin krštenja, koji mi znamo svakako je potreban. I kao što je zastavljen, jako mi se svidio tekst koji je on izabrao da objasni pre svega o Gospodu Isusu Hristu koji nije trebao da se krsti, jel? Koji je bio apsolutno pravedan, ali je učinio taj čin. I zapovedio je nama da idemo da krštavamo ime Oca, Sina i Svetoga Duha i da kaže učimo sve što nam je on zapovedio. I u tom slučaju on je sa nama u sve dane do svršetka veka. Mi verujemo da on jeste danas sa nama. Jer činimo njegovu volju, jer vršimo ono zašto nas je on poslao. I evo, ja bih volio da pevamo jednu radosnu pesmu, O srećan dan, pesmu broj 70, pronađite u desmaricama. I onda ću pročitati jedan tekst i nešto ću još to reći. O srećan dan. Dan, u kome sam u krvi.
i za decu vašu i za sve dalje koje će god dozvati Gospod Bog naš. I drugim mnogim riječima svjedočaše i moljaše i govoreći spasite se od ovog pokvarenog roda. Koji dakle rado primiše reč njegovu krstiše se i pristane u taj dan oko 3000 duša i ostaše jednako u nauci apostolskoj i u zajednici i u lomljenju hleba i u molitvama. Evo, braći i sestre, da strane čitao iz Evanđelja po Mateju, govoreći o krštenju Gospoda Isusa Hrista, ja želim nešto da kažem još o krštenju koje se desilo kada se rodila crkva. Ovo je bio propovjed apostola Petra, kao što znamo, on je ustao hrabro, Duh Sveti sišao na njega, on je govorio i kaže ovdje da je 3000 duša tog dana bilo kršteno. 3000 duša je tog dana uzverovalo u Gospoda Isusa Hrista. Mi danas imamo 3 duše, zato manje, jel? Ali to nije bitno. Sam broj nije bitno. Svaka duša je dragocena, svaka duša je bitna. Svaka koja dolazi zaista Gospod Isus Hrist. Gospod Isus Hrist kaže, onaj koji dolazi k meni, ja ga neću isterati napad. To je činjenica, to je ono što nam je Gospod postavio. Na to mi temeljimo svoju sigurnost. Jer Gospod nas prihvata i Gospod nas neće odbaciti. Ovaj 36. stih koji sam pročitao jeste sam kraj Petrove propovjede. On je ovako završio svoju propovjed. On im je dokazivao da Gospod Isus Hrist jeste obećani Mesija iz Starog Zaveta. On im je dokazivao da on je morao da umre po pismima i onda im je dokazao da je i vaskrsao. Također ponovo po pismima. Sve što se dešava jeste po reči Božje koju nam je Bog dao. Zato, žalostno je vidjeti ljude koji ne čitaju Sveto pismo. Žalostno je vidjeti ljude koji ne mare za ono što nam je Bog ostavio. Kako je to moguće da te ne zanima šta Bog ima za tebe? Šta ti misliš o svom životu? Šta misliš kako ćeš proći u životu ako ne mariš za Boga? Niko ko ne mari za Boga ne može dobro da prođe ni u ovom životu, ali ni u budućem. I ovi ljudi nisu marili, ali ih je dotakla reč koju je apostol Petar propovedao. Tvrdo da znate da je i Gospodom i Hristom Bog učinio ovog Isusa koga ste vi razvijeli. Vi ste njega smatrali običnim čovjekom, vi ste smatrali da je on nebitan, ali Bog je baš njega. Učinio i Gospodom i Hristom. Znate šta to znači? I sudijom i spasiteljom.
On će vam i suditi, ali on vas može spasiti. Kako ćete vi reagati? Pogotovo je ovo za Jevreje bilo jako teška reč, jer oni su očekivali Mesiju ili Hrista da im dođe, da ih spasi. A onda kada im je Bog poslao Hrista, oni ga nisu prepoznali. Ljudi jako te... Oni su svog Hrista ubili. I braći i sestre, i mi danas kada grešimo, mi udaramo klinove u rane Hristove. Ne znam da smo svesni to, da smo o tome razmišljali. I gledajte kako su oni reagovali kada su čuli ovu reč. A kada čuše, ražali im se u srcu i rekoše Petru i ostalim apostolima, šta ćemo učiniti ljudi braći? Dakle, oni su došli u situaciju da razmišljaju šta sada? Je li ima za nas nade? Može li nama biti oprošteno? I Petar mi kaže, pokajte se i da se krstite svaki od vas u ime Isusa Hrista za oproštenje greha i primit ćete dar Svetoga Duha. Da, učinili ste strašan greh, ali postoji nad, postoji spasenje. Pokajte se. Pokajte se znači ne samo žaliti zbog onoga što smo učinili, nego znači okrenuti se od greha. Znači uzeti pravdu, uzeti novi život u koji nas Bog poziva sa Hristom da živi. Pokajte se, to je jedna široka reč, širok pojam. I da se krsti svaki od vas. Pogrešili ste, želite da budete spašeni, pokajte se, promenite se i pokažite to. Pokažite da ste počeli novi život. Kako? Tako što ćete se krstiti. Tako što ćete uraditi nešto što u Izraelu do sad niko nije radio. Svejedno i danas. Mi živimo kako živimo. Ali onog momenta, kada budemo presvjedočeni da smo grešni i da je Hrist došao da umre za naše grehe, šta ćemo učiniti? Hoćemo li ga prihvatiti ili odbaciti? Hoćemo reći, a nema ćemo nastaviti da živimo kako mi hoćemo. Ne zanima nas šta Bog ima za nas. Šta On ima sa nama? Ko je On da nama kroji život, jel da? Da ne kažem kako. Šta se On nama meša u život? Jer Bog nema pravo da se nama meša u život. Šta mislite? Pa mi možemo da mislimo što mi hoćemo. Ali On je iznad nas. I On neće trpeti greh. I On će suditi. Ali zašto da nam sudi, nam daje i milost. Prihvatimo milost. Prihvatimo spasenje. Da se krstite, pokažite to, nek se to vidi, neka krene jedan novi život. I dalje kaže Petar, jer je za vas obećanje, i za decu vašu, i za sve daljnje koje će dozvati Gospod Bog naš. I za sve daljnje. Gospod Isus Hrist kada se molio u svojoj tzv. Prvosvešteničkoj molitvi, on se moli za svoje apostole, jer, a kaže molite oči za sve druge koji će uzverovati na njihovu reč. A to smo mi svi danas, braći i sestre. Vera biva od propovedanja, a propovedanja reči Božje. Zato je bitno da se govori reč. Nema vere ako se ne govori reč. I zato hrišćanstvo postoji jer neko propoveda reč. Ako mi učutimo, pa kaže da će kamenje da progovori. Samo to će onda biti za sud. Mi moramo da govorimo. Mi smo na to pozvani. Za nas je obećanje, za našu decu, za sve daljnje koje će dozvati Gospod Bog naš. I kaže i drugim mnogim rečima, svjedočaše i moljaše i govoreći, spasite se od ovog pokvarenog roda. Drugim rečima, nemojte ostati isti kao i ovi svi koji ne prihvate Hrista. Budite drugi ljudi. Spasite se od pokvarenog roda koji propade. I gledajte sada zaključak. Koji dakle rado primiše reč nego, ono što smo malo prerekli, vera biva od propovedanja. Dakle smo rado primili reč Hristovu, koja je spasonosna. Evanđelje, radosna vest, znači. I dakle rado primiše reč nego, šta su radili? Otišli su kući i nastavili kako su htjeli, da? Ne? Krstiše se i pristane u taj dan pridružiti. Da prebacimo u naš organizam. Ali gledajte, još šta je bitno, 3000 ljudi, naravno. I ostaše jednako
u nauci apostolskoj i u zajednici i u lomenju hleba i u molitvi. I ovdje imamo, braći i sestre, četiri stvari koje su bitne za svaku crkvu, koje, ako neko ove stvari ne vole, to zapravo nije crkva. Može mi da pričamo šta hoćemo, možemo da mislimo šta hoćemo, ali ostaje se jednako u nauci apostolskoj. To je ono što nam je ostavio, nam je Sveto pismo. U toj nauci mi moramo da ostanemo po toj nauci da živimo. I u zajednici, znači da su dolazili redovno u zajednicu. Vrlo bitno, to je ogromna tema, ja sad ne mogu da širim temu, ali vrlo bitna stvar, da budemo redovni na službama. Ja vam kažem, ako nećete da budete redovni na službama, đavo će to i te kako da se odisti. Protiv vas, protiv crkve. I u lomljenju hleba, što znači pričast koji će naši novokrštenici danas da prime prvi put, jel? To je jedna isto velika radost. Jer je to Gospod Isus Hrist zapovedio. I rekao je da to činimo dok god On ne dođe. To je vernost. Mi treba da učinimo ono što Gospod Isus Hrist kaže. Pa kad je On mogao toliko da postrada za nas, pa šta je veliko da mi njemu služimo u ovom životu? Šta je to pretešno? Šta je to prevelika cijena koju bi trebali da platimo? Ali da ostanemo u zavetu sa njim. Naš Bog je, braći i sestre, ovo isto vrlo bitno da kažem, je Bog zaveta. On je Bog saveza. Kada smo se krstili, mi smo ušli u savez ili u zavet sa Bogom. Bog na zavet vrlo ozbiljno gleda. Ako mi budemo kršili taj zavet, i on će raditi protiv nas. Vrlo jednostavno da kažem. Držimo se onoga što smo Bogu obećali. A obećali smo mu dobru savjest, obećali smo mu službu. Obećali smo mu da ćemo verovati i da ćemo raditi ono što on očekuje i to do kraja svojih života. Tako da, između svega, lomljenje hleba, uzimanje večere Gospodnje. I kaže u molitvi. Dakle, imamo sve. To je kompletna crkva. Crkva mora da ima jasnu propoved, da bude u zajednici, da lomi hleb i da se moli za svoje potrebe, za potrebe svih drugih. U tome su, kaže, ostavili koje su apostoli učili. I to je osnovna crkva. I to je ono što mi nastavljamo danas. I danas se mnogi nazivaju da su oni jedine prave apostolske crkve, ne znam šta, a ne rade ništa od ovoga. Pa može mi ljudi da umišljaju što god hoće, ali zaista ovako treba živjeti. I evo, sestra Vera je došla. Ja vam želim Boži blagoslov, želim da vas Gospod vodi i da vas upotrebi u njegovoj službi. Neka je Gospod sve na slavu i hvalu. Amin. Amin. Sada ćemo imati rukopolaganje i posle večer Gospodnju. Jan Bale i još brat Đorđe, da budu se sve. Gospode Bože naš, hvala ti za sestru Milicu koja je prihvatila tebe i koja je danas učinila zavet sa tobom. Ja te molim u ime Isusa Hrista da ti pomogneš u životu, da budeš njezin zaštitnik i vođa. Sačuvaj ju od svih iskušenja i napasti i blagoslovi je svakim blagoslovom nebeskim. Daj joj razum da čini ono što je volja tvoja i da bude zaista na blagoslov u domu gdje živi svojim roditeljima i da bude na blagoslov ove zajednice. I da Gospode bude svetlo svetu i so zemlji. Ti je Gospode blagoslovi upotrebi u ravnju širenju evanđelja i šire. Molimo te u ime Isusa Hrista i u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. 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 Oče sveti i pravedni, hvala ti za ovaj dan koji si poklonio, za milost tvoju. Hvala ti, Gospode, za tvoje spasenje u našem Gospodu Isu Hristu. Hvala ti, Gospode, da si ti pronašao Dejana. Hvala ti, Gospode, da je njemu reč bila objavljena, da je on, Gospode, razumeo
da se predao tebi, da je Duh tvoj sveti učinio delo u njemu, koje je njega promijenilo, koje je donalo novi život u njemu. O Oče sveti, ja te molim za njega sada. Molim te, Gospode, da ga ti vodiš, da ga ti blagosiliš, da ga ti upotrebiš. Da mu, Gospode, daš mudrost, jer velika su iskušenja. Gospode, svjedoci smo da živimo u zadnjem vremenu i vidimo da sve se raspada, ali ti po svojoj milosti verujemo i znamo da ćeš ti, Gospode, održati svoje. Ti si to obećao, tvoja reč to kaže, mi, Gospode, tebi verujemo, mi se u tebe uzdamo. I pomozi, Gospode, ideja da i on, Gospode, sve to izdrži, da bude tvoj pravi sluga gdje god krene. Ti ga, Gospode, čuvaj, ti mu, Gospode, daj snagu potrebnu da bi mogao sve to da podnosi. I da predstavi Gospode Isusa Hrista na svakom mjestu. Blagoslovi ga, Gospode, u ovoj crkvi, da ovdje bude blagoslov. Blagoslovi ga, Gospode, tamo gdje živi, gdje god se kreće. Da ljudi mogu da vide tebe u njemu. Da zaista bude, Gospode, tvoj pravi svijet. Blagoslovi, Gospode, ceo njegov dom i, Gospode, čak i mjesto gdje on živi. I daj da se i tamo proširi tvoja sveta reč. I po cijeloj, Gospode, našoj zemlji. I da još mnogi narod te uzvedu. Molim te, Gospode, učini to po svojoj velikoj milosti, a zbog zasluga našeg Gospoda i spasa Isusa Hrista. Amen. Amen. Hvala ti, Gospode, na tvoje milosti. Hvala ti što smo imali danas sveto krštenje. Hvala ti što je sestra Vera uzverovala u tebe, prešla na tvoju stranu. Daj, Gospode, da se sada posvećuje i da se ispunjava Duhom Svetim, da raste u visinu rasta Hristovog, da ide tvojim putem, Gospode, jer tvoj put je put, istina i život. Ja te molim, Gospode, čuvaj i štiti nadalje. Ja te molim u ime Gospoda Isusa Hrista, našeg Spasitelja. Amin. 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 Imamo svetu pričest za novokrštene. Iako neko nije prošli put bio i primio, ima želju, može da primi večeru Gospodnju. I za nje je to prvi puta i zato je to jedna velika radost. Zamolio bih brata Miću da kaže nešto za svetu pričest, a brat Đorđe će mu pomoći u raznošenju. Velika radost, zaista, divan dan. I dan, mogu reći, koji smo dugo čekali. Pogotovo za ove male duše. Je tako, brate? Da. Dugo čekali. I zaista, hvala Gospodu. Divna jedna stvar, ja zaista ne mogu se opet pomiti, zaista mi je ovaj drago. Drago mi je za sestra Veru da se odlučila za taj korak. Pre sam već dobro vremena, ja sam krišten u onom istu tamo bazenu. I jedan brat je rekao, kada je nešto govorio, on kaže, oni su sada prešli iz smrti u život. Verujem da ste svjesni, ali možda ne do kraja, niko možda od nas do kraja nije svjestan. Kakav korak smo napravili? Prešli iz smrti u život. Znate li koliko je to velika stvar? A to je sve omogućio Gospod Isus Hrista. Iz smrti u život. Ovdje ima još mladih duša koji se nisu odlučili za taj korak. Nemojte čekati. Nemojte čekati. Pogotovo ako ste upoznali Gospoda. Priđite vam. Dozovite ga, ređite i smrti u život. Napravili su veliku stvar. Veliku stvar. Uradili su ono što 95% sveta odbacuju. A vi ste to prihvatili. I nećete se pokajati nikad. Pokajali ste se da sve stari život. Ali sada više se nećete pokajati. Koliki god problemi dolaze, nevolje. I sada znate da ste uradili najbitniju stvar
svom životu. Prihvatili ste Gospoda. I imat ćete uvek njegovu zaštitu. On će vas čuvati. Najprije on. A imat ćete zaštitu i u vašoj porodici, imat ćete zaštitu u vašoj crkvi, među svim ostalim braćama i sestrama. Pričali smo dosta ovdje braća o krštenju, ja isto ne bih to puno dužio oko toga, ali većina vas, pogotovo starijih, zna da sam ja imao isto taj problem krštenja. I najviše što mi je falilo, što nisam kršten, falilo mi baš ovaj deo, koji ćemo sada obaviti, pričast, večera, gospodine. Falilo mi to zajedništvo sa Gospodom. Hvala Gospodu da ste se vi odlučili i da možete da imate zajedništvo sa Gospodom. Što Pavle kada govori o ovome, ja čitam iz prve poslanice Korinćanima iz 11. glave od 23. stiha, kaže: jer ja primih od Gospoda što vam i predadao, da Gospod Isus onu noć u kojoj bivaše predan uze hleb i zahvališi prelom i reče: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje koje se za vas lomi, ovo činite meni za spomen. Tako i čašu po večeri, govoreći: ova je čaša novi zavet u mojoj krvi, ovo činite kad god pijete meni za spomen. Jer kad god jedete ovaj hleb i čašu upijete, smrt Gospodnju oznanjujete dokle ne dođe. Tako koji nedostojno jedete ovaj hleb ili pije čašu Gospodnju, kriv je tijelo i krvi Gospodnjoj. Ali čovjek onda da ispituje sebe, a onda od hleba da jede i od čaše da pije. Velike blagoslove smo dobili, shvatimo da je velika odgovornost. Uvijek uz velike blagoslove i veliku slobodu ide i velika odgovornost na svakome od nas. I ovo je divan blagoslov biti zajedno sa Gospodom i u ovom vidljivom činjenju. Imate zajedništvo i sa Gospodom i sa svom braćom po svijetu. Danas mnoga naše braće i sestre u Hristu isto uzimaju večer Gospodina. Dakle, imamo zajedništvo sa njima. Budimo zaista dostojni tog svetog čina. Priznajmo Gospodu sve što nije valjalo. Koliko god ovdje da smo stari i da imamo iskustva sa Gospodom, to više znamo da nam je Gospod potrebni svaki dan. Potrebno nam je da dolazimo pred njegove noge, da kažemo: Gospode, nisam zadovoljan sa ovim što sam radio, ali Gospode, ja vjerujem tebi. Ja se uzdam u tebe. Ti mi, Gospode, možeš oprati, ja želim naprijed. Želim zajedno sa Gospodom. Evo, brate, Đorđe, možemo podijeliti hrtoći na kraju. Brate, Đorđe će podijeliti. Ja ću se pomoliti za hleb. Želio bih da cijela zajednica ustane. Saslušajte me do kraja, hoću da ustane. Kogod hoće da primi, neka ostane, neka stoji, da bi brat znao kome da priđe. Ostali koji su primili, ne treba, neka sebi, koji naravno nisu u zavetu sa Gospodom, neka sebi. Molićemo se za hleb. Oče naš nebeski, zahvaljujemo tebi što si nam poslao Gospoda Isusa Hrista, tvoga sina, a koji je bio voljan da preda sebe. Da preda sebe za nas, za naše grehe. Zahvaljujemo ti, Gospode, za to i u slavu tebe i tvoga imena. Učinimo sada ovo što si nam ostavio i lomimo i jedemo ovaj hleb koji je simbol tijela Gospoda Isusa Hrista na kome su kažnjeni naše grijesi. Daj, Gospode, da nam zaista probude svakome na blagoslov, a na tvoju slavu. Amin. Amin. Každa je Gospod lomio hleb, uzeo i rekao: uzmite, jedite ovo tijelo moje koje se za vas lomi.
ćemo se za čašu. Gospod Isuse Hriste, tebi zahvaljujemo da si ti svoju krv nevinu provio za nas grešne, da opereš naše grehe. U spomen Boga, a na slavu tebi, mi sada pijemo ovu čašu koja je simbol tvoje krvi i novog zaveta u kojoj smo stupili. Gospode, pomozi nam da zaista ovaj budemo dostojni tog svetog poziva. Neka je slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek. Amin. Amin. Što je Gospod dao čašu, ide kao, vidite, izvijem svi ove čaše koje sam pozadio. Pomoćemo svoje glave na molitvu, da izreknemo blagoslov. Ljubav Boga Oca, blagodat Gospoda našeg Isusa Hrista i zajedništvo Duha Svetog, neka uvijek bude sa svima nama. Amin. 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 Neka ste blagoslovili. Sada ćemo pjesmu 197. Thank you.
Imat ćemo još 387 na kraju.
7, sveti Sveti Gospod. Sveti je Gospod, sveti je Gospod Bog, sveti, sveti je Gospod, sveti je samo svi odlazimo i kaže danas jesmo, sutra ko zna gdje smo, ali ima mlađi koji ostaju da nastavi to djelo i to je radost za sve nas. Ovo i braći Vano, Mići, braći Vlađanka koji su došli tu da zajednički delimo tu radost. Isus se molio da svi jedno budu i da svi budu zajedno. Zajedno možemo sve, a pojedinačno ne možemo ništa ili samo malo. I zato to važno je zajedništvo u Isu Hristu, vođeni Duhom Svetim i tada Bog blagosilja i umnožava društvo. I molimo se jedni za druge, molimo se za ove nove, jer kaže Isus nakon krštenja je bio kušan i oni će imati kušnje. Ali uz naše molitve i čitanje Biblije će to preboljeti i prebroditi. I neka Gospod vas sačuva od iskušenja, a vera u njega da bude vaša pobjeda. Imena oni koji su danas kršteni su interesantno Milica, Milost, Dejan, Dobrota i Vera, Vjera. Dakle, to ima također neki značaj. I da ovdje milost, dobrota i vera će se širiti dalje. I neka nam Bog pomogne u tome. Evo, to bi bilo to. Ne želeo bih reći, mi smo pripremili malo nekih kolača i soka, pa ćemo tu počastiti vas ko želi da popije ili kafu, tako čaj. Tu možemo spremiti. I to bi bilo to, mislim da smo priveli kraju našeg bogosluženja. Neka vas Bog blagoslovi, Gospod sa vama.